120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, gledate 120 sekundi. Moje ime je Ana Marić. Grad Vršac raspisao javni konkurs za posticanje programa ili nedostajućeg dela sredstava za finansiranje programa od javnog interesa koja realizuje udruženja u oblasti socijalne i zdravstvene zaštite. Za finansiranje projekata i programa u oblasti unapređenja socijalne i zdravstvene zaštite u gradu Vršcu izdvojeno je za drugu polovinu tekuće godine u ukupnom iznosu od 1.750.000 dinara. Dve švedske nevladine organizacije donirale su vrednu opremu opštoj bolnici Vršac. U pitanju su posebno opremljene sanitetsko vozilo i 6 specijalizovanih kreveta sa antidekubit dušecima za potrebe intenzivne nege. 4 kreveta već su u funkciji. Očekuje se da još 2 stignu iz Portugalije, a vozilo je već dobilo vršačku registraciju i spremno za prevoz pacijenata. Donacija je zdravstvenoj ustanovi zvanično uručena u subotu u prisustvu članice Gradskog veća za zdravstvo i socijalnu zaštitu. Na dan pešačenja u Srbiji 930 učenika osnovnih i srednjih škola u Vršcu pridružilo se planinarskom društvu Vršačka kula u šetnji bregom. Dan pešačenja 14. septembar ujedno i svetski dan čišćenja. Rekreacija, ekologija i svest o očuvanju prirode glavni je motiv ove manifestacije. Na Labudovom oknu u toku je u okviru kampa kojoj se održava 3. godinu za redom prstenovanje i beleženje ptica pred selidbu na jug. U rad kampa uključeni su i učenici osnovnih i srednjih škola iz okolnih mesta. Bestruje sutra u Vršcu od 8 do 13 sati ulici Ive Milutinovića od Petra Drapšina do kraja Milana Tokina, Kuštivska od Nikite Tolstoja do Ive Milutinovića. Košarkaši Vršca odigrali su u subotu pripremnu utakmicu protiv Tamiša. Susret je završen rezultatom 80-79 posle produžetaka. Vreme danas u Vršcu toplo i bez vetra i padavina, najviša dnevna temperatura do 32 stepena. Stotinu 20 sekundi televizije Banat.